Na regionalnom putnom pravcu Šabac-Bogatić u selu Belotić saniran je put u dužini od 2300 metara. Vrednost obavljenih radova je oko 32 miliona dinara bez PDV-a, a finansirani su iz budžeta javnog preduzeća Putevi Srbije. Radove je u predviđenom roku izvelo preduzeće za puteve Valjevo. Sanirana deonica kompletno je presvučena novim slojem asfalta. Pored asfaltiranja puta, sa obe strane urađene su i bankine. Završne radove danas su obišli i predstavnici lokalne samouprave. Meštanin Belotića i odbornik u Skupštini opštini Bogatić, Nikola Milutinović, rekao je: sanacija kolovoza na regionalnom putu Šabac-Bogatić kroz mesnu zajednicu Belotić od velikog je značaja ne samo za meštana mesne zajednice Belotić i opštine Bogatić, nego i šire. Postojeći kolovoz je bio u jako lošem stanju, čak nije mogao ni da se krpi, tako da je predstavljao problem za sve, problem i veliki rizik za sve učesnike u saobraćaju. Na naše zahteve i molbe koje smo slali nadležnim državnim organima pozitivno je odgovoreno i ušlo se u realizaciju ovog projekta po hitnom postupku. Stoga ovom prilikom hteo bih da se zahvalim nadležnom preduzeću, javno preduzeće Putevi Srbije, nadležnom ministarstvu infrastrukture i naravno Vladi Republike Srbije, koji su izdvojili značajna sredstva za realizaciju ovog projekta koji poboljšava život i putovanje svim meštanima mesne zajednice Belotić i opštine Bogatić, kao i šire. Put će za saobraćaj biti otvoren u toku sutrašnjeg dana.